Uvaženi gledaoci, dobroveče. Pratite Top A+. Ja sam Marija Mašović, a ovo su najvažnije vijesti dana. Predsjednik Crne Gore Milo Đukanović vratio je predsjednici Skupštine Danijeli Đurović izmjene zakona o predsjedniku zbog greške u nazivu. Premijer Dritan Abazović optužio bivšeg visokog policijskog funkcionera Zorana Lazovića i biznismena Ranka Ubovića da žele njegovu likvidaciju. Dojave o postavljenim bombama jutro su stigle na mail adrese nekoliko bjelopoljskih, podgoričkih, barskih i kotarskih škola. U Crnoj Gori sutra pretežno oblačno, na sjeveru povremeno susnježica i snijeg. Predsjednik Crne Gore Milo Đukanović vratio je predsjednici Skupštine Danijeli Đurović izmjene zakona o predsjedniku, zatraživši u dopisu da se otkloni greška u nazivu. To je saopštio savjetnik predsjednika Crne Gore za ustavni sistem i pravna pitanja Boris Bastijančić, dodajući da je Đukanović danas primio dopis Đurović. U dopisu Bastijančića navodi se da je parlament jučer usvojio zakon o predsjedniku Crne Gore, što nije tačno jer je taj zakon usvojen još 2018. godine. Naziv propisa koji je juče usvojen u zakonu o izmjenama i dopunama zakona o predsjedniku Crne Gore. Predsjednica Skupštine Danijela Đurović kazala je da će ispravljena verzija propratnog akta izmjena zakona o predsjedniku sutra biti dostavljena predsjedniku Crne Gore na potpisivanje. Nije greška u zakonu o izmjenama i dopunama zakona koji je usvojen sinoć u parlamentu, već je bila greška u propratnom aktu koja je ispravljena, kazala je Đurović u intervjuu za televiziju Crne Gore. Ispravljena verzija će, kako kaže, sutra biti poslata predsjedniku jer, kako navodi služba predsjednika, radi kraće od službe Skupštine Crne Gore. Premijer u tehničkom mandatu Dritan Abazović optužio je bivšeg visokog policijskog funkcionera Zorana Lazovića i biznismena Ranka Ubovića da žele njegovu likvidaciju. Abazović je danas na konferenciji za novinare sa šefom diplomatije Sjeverne Makedonije, Bujarom Osmanijem, kazao da oni ne žele novac jer njima novac nije potreban. Meni je velika čast i zadovoljstvo što sam upravo prstom na vrh kriminalne piramide u Crnoj Gori. I što sam pogodio ljude direktno u žilu kucavicu. Nikakav problem, vidimo se pred sudom, nikakav problem nema. Ja sam svoje tvrdnje iznio, moje tvrdnje u jednom dijelu je potvrdio Europol, u drugom dijelu nadam se da će potvrditi specijalni državni tužilac u jednom određenom periodu, a gospoda, najmanji je problem što oni, ja, vi znate da ja nikad od sebe ne pravim žrtvu, niti se takvih ljudi plašim, niti bilo kako prezivam. Ti ljudi žele likvidaciju premijera. Ti ljudi ne žele 21.000 eura. Njima pare ne trebaju. Samo mrtva usta ne govore. To je to. Bivši policijski funkcioner Zoran Lazović, biznismen Ranko Ubović i njegova kompanija Bemax tužbama su od premijera Dritana Abazovića zatražili po 21.000 eura zbog povrede prava ličnosti, prenosi portal A+. U njihovo ime tužbe Osnovnom sudu u Ulcinju podnio je advokat Zoran Piperović, nakon što je na sjednici Odbora za bezbjednost i odbranu Abazović optužio Ubovića i Lazovića da švercuju kokain i cigarete. U tužbi podnijetoj u ime Lazovića, Piperović je istakao da je njegov vlastodavac penzionisani pomoćnik direktora uprave policije, koji je dobio status visokomoralnog činovnika, te da je upravo zbog takvog rada dobio od strane države 24-satno fizičko obezbjeđenje, upravo zbog načina na koji je radio svoj posao, koji mu sada, kako navodi Piperović, zbog kriminalnih klanova ugrožava život. Advokat obrazlaže da ne postoji ništa teže, zlokobnije i zlonamjernije, javno izrečeno za bilo kog pojedinca, te konstatuje da je Abazović na najflagrantniji način povrijedio prava ličnosti Lazovića. Piperović piše u tužbi da Ubović nikada nije pozivan u policiju i tužilaštvo, te da je doživio da ga tuženi ničim izazvan označi kao glavnog švercera cigareta i dilara kokaina. Zbog izjave Abazovića na konferenciji za medije tužila ga je i Ubovićeva kompanija. U njihovoj tužbi koju, kako prenosi A+, potpisuje također Piperović, piše da se Abazović u međustranačkom prepucavanju na javnoj političkoj sceni zlonamjerno i podmuklo poštapa imenom tužioca.
Piperović zaključuje da su od tog dana brojni poslovni partneri kompanije Bemax, zainteresovana lica i kompanije koje su tek htjela da uspostave poslovnu saradnju zastali sa tim. Zbog svega toga i Bemax je tražio da im Abazović uplati 21.000 eura zbog povrede ličnosti. Tužilački savjet je donio odluku o privremenom udaljenju Saše Čađenovića, specijalnog tužioca u specijalnom državnom tužilaštvu, od dužnosti vršenja tužilačke funkcije. Tužilački savjet zbog pokretanja krivičnog postupka privremeno udaljio Čađenovića za djelo koje ga čini nedostojnim za vršenje tužilačke funkcije. Dugogodišnji tužilac uhapšen je 9. decembra na radnom mjestu u specijalnom državnom tužilaštvu zbog sumnje da je počinio krivično djelo stvaranje kriminalne organizacije i 4 krivična djela zloupotrebe službenog položaja. Po nalogu SDT-a lisice na ruke stavili su mu pripadnici specijalnog policijskog odjeljenja. Službenici uprave policije izvršili su pregled 93 školske ustanove i utvrdili da su dojave o podmetnutim bombama lažne, saopštila je uprava policije. Službenici uprave policije izvršili su detaljan pregled 93 osnovne i srednje škole, kao i područno odjeljenje u Bijelom Polju, Podgorici, Baru, Budvi i Kotoru. Pripadnici policije će, kako kažu, u narednom periodu kao i do sada činiti sve u cilju zaštite bezbjednosti svih građana sa posebnim senzibilitetom prema djeci. Agencija za nacionalnu bezbjednost tražila je pomoć inostranih partnera u vezi sa anonimnim dojavama o navodno postavljenim bombama u vaspitno-obrazovnim ustanovama, ali i prethodno u Višem sudu. Premijer Dritan Abazović je potvrdio tu informaciju. Mi moramo da preduzimamo te mjere. ANB je tražio i međunarodnu podršku vezano za otkrivanje počinilaca. To je to. Zna se kome je do gužve u Crnoj Gori. Na kraju to se nekako sinoć i demonstriralo. Nemojte da imate drugo neko, niko nema nikakav motiv. Ministar prosvjete Miomir Vojinović povodom novih dojava o bombama u crnogorskim školama istakao je da se sve što preduzimaju i juče i danas rade u koordinaciji sa upravom policije, te da je bezbjednost djece na prvom mjestu. Kako je napomenuo, nastava će se danas organizovati online, a moguće i tokom čitave sedmice. Dodao je da je ministarstvo dužno da obezbjedi bezbjedno okruženje za djecu i ne želi da se dotiče političkih tema i mogućih političkih motivacija za ovakve pojave. Predsjednik Crne Gore Milo Đukanović kazao je da je jasno da trenutna vlast u Crnoj Gori potpuno ignoriše Evropu. On je ponovio da su vanredni parlamentarni izbori jedino rješenje izlaska iz krize u kojoj se nalazi Crna Gora. Poručio je da u 2023. godini Crnoj Gori želi povratak u stanje normalnosti. Pokazuje se ipak da je taj pogubni utjecaj sa strane u toj predizbornoj kampanji uoči parlamentarnih izbora i pogubni utjecaj nepolitičkih faktora na izborni proces. Dakle, budem precizan. Kada govorim o utjecaju sa strane, govorim o utjecaju Beograda i Moskve. Kada govorim o utjecaju nepolitičkih faktora, govorim o utjecaju Srpske pravoslavne crkve. Da je to bio utjecaj koji je dominantno opredijelio strukturu i politiku dvije vlade koje su umeđu vremena izgubile povjerenje. Te vlade su potpuno ostavile po strani Europsku agendu. A te danas da me pita neko iz Brisela, da mu kažem neki pomak koji je Crna Gora u ovih dvije godine napravila na europskom putu, ne bih znao šta da bi. Zbog usvajanja zakona o predsjedniku otkazan je parlamentarni odbor za stabilizaciju i pridruživanje Evropske unije i Crne Gore u Strasburu, saopšteno je portalu Radio Televizije Crna Gora u Skupštini Crne Gore. Kopresjedavajući POSPA Vladimir Bilčik je u razgovoru sa predsjednicom Skupštine Danijelom Đurović otkazao dolazak crnogorske delegacije koji je bio planiran za danas. Premijer u tehničkom mandatu Dritan Abazović istakao je povodom jučerašnjih dešavanja u parlamentu da opozicija ne treba da manipuliše sa izjavama Venecijanske i Evropske komisije koje su bile jasne, u smislu da je trebalo izglasati sve sudije Ustavnog suda, a onda i povući izmjene zakona o predsjedniku. Evropska komisija je bila jasna i gospođa Pisonero je sinoć bila jasna. I molio bih sve da ne manipulišu na način što stalno pominju zakon o predsjedniku, a ne pominjaju izglasavanje sudija Ustavnog suda. Naš prvi zadatak je bio da izglasamo sudije Ustavnog suda. Ta sjednica je bila prva jučer.
nije izglasano jer DPS i u druge određene partije nisu htjeli za to da glase. Kraj priče. Ako je neko stopirao europski put, onda odgovornost je vrlo, vrlo jasna. Šef delegacije Europskog parlamenta za Crnu Goru Vladimir Bilčik i stalni izvjestilac za Crnu Goru Tonino Picula saopštili su da su razočarani jučerašnjim neuspješnim pokušajem da se imenuju sudije Ustavnog suda i usvajanjem zakona o izmjenama zakona o predsjedniku Crne Gore. Pozvali su na brz politički dogovor kojim će završiti mandat ove vlade bez ikakvih odgađanja i utvrditi put sa nove izbore za Skupštinu Crne Gore. Smatraju da je izmjena od strane 41 poslanika vladajuće većine direktna prijetnja dugogodišnjim evropskim ambicijama Crne Gore, uključujući i poštovanje načela ustavnosti i vladavine prava. Evropski komesar za susjedstvo i proširenje Evropske unije Oliver Varhelji kazao je da Crna Gora mora hitno da osigura funkcionalnost Ustavnog suda, ali i da je neophodno da poštuje odluku Venecijanske komisije. Kako je kazao Varhelji na Twitteru, imenovanje članova Ustavnog suda je neophodno radi zaštite osnovnih prava građana Crne Gore. Evropska unija podržava da svi politički akteri preduzmu hitne mjere kako bi osigurali operativnu funkcionalnost Ustavnog suda, kazao je Varhelji. Šefica delegacije Evropske unije u Crnoj Gori, Oana Kristina Popa, poručila je da je sinoć nakon zasjedanja Skupštine Crna Gora propustila još jednu priliku da imenuje sudije Ustavnog suda i okonča dugogodišnju institucionalnu krizu. Potpuno funkcionalan Ustavni sud u Crnoj Gori s kompetentnim članovima u sastavu ključan je za državu da zaštiti osnovna prava svojih građana i da napreduje na evropskom putu, kazala je Popa. Ona je poručila da je bez odlaganja potrebno sprovesti novi poziv za kandidate za popunjavanje upražnjenih mjesta Ustavnom sudu i pravilan i inkluzivan proces selekcije. Poštujemo preporuke međunarodnih predstavnika, ali o Crnoj Gori će se odlučivati u Crnoj Gori, poručuje poslanik Demokratskog fronta Jovan Vučurović. Crna Gora je 30. augusta promijenila vlast i osvojila slobodu nakon više od 70 godina vladavine jednopartijske komunističke diktature i Đukanovićeve mafijaške organizacije i građani imaju pravo na demokratiju koja im je decenijama uskraćivana, poručuje Vučurović. Predsjednik albanske alternative Nik Đeljošaj kazao je da je juče u Skupštini urušena država Crna Gora. Prema njegovim riječima Evropskoj komisiji poslata je jasna i nedvosmislena poruka da smo daleko od Evropske unije te da aktuelne političke elite ne žele dobro Crnoj Gori i da ne žele da Crna Gora bude dio Evropske unije. Prvo je na evropskom ispitu pala jedna strana kada nisu glasali za izbor sudija Ustavnog suda. Odmah potom je i druga strana pala, glasajući za usvajanje neustavnog zakona o predsjedniku, navodi se u saopštenju Đeljošaja. Građani žele političku stabilnost, institucionalnu uređenost, ekonomski napredak i ubrzanje evropskog puta, a prvi potrebni koraci ka tome su izglasavanje sudija Ustavnog suda i vanredni parlamentarni izbori, kazao je predstavnik pokreta Evropa Sad Jakov Milatović. Crna Gora nema vremena za ovakve stvari. Građani žele političku stabilnost, institucionalnu uređenost, ekonomski napredak i ubrzanje evropskog puta, zaključio je Milatović. Potpredsjednik i poslanik SD-a Boris Mugoša, koji je član parlamentarnog odbora Evropske unije i Crne Gore za stabilizaciju i pridruživanje, ocijenio je da se, kako navodi, političko blamiranje Crne Gore nastavlja zbog antievropskog djelovanja stare, nove, obnovljene i pomirene većine, dodajući da se političkom bahatošću ne može u Evropsku uniju. Poslanik DPS-a Predrag Bošković saopštio je da se nada da je međunarodnoj zajednici jasno da Demokratski front upravlja procesima u Crnoj Gori. Bošković se na Twitteru obratio američkoj ambasadi u Crnoj Gori, ambasadorki Evropske unije Oani Kristini Popi i ambasadorki Velike Britanije Karen Maddox. Da Demokratski front rukovodi procesima u Crnoj Gori jasno nam je odavno. Nadam se da je sad to jasno i kompletnoj međunarodnoj zajednici, poručio je Bošković. Rudnik uglja Pljevlja je u prethodnih 11 mjeseci isporučio 1,31 milion tona uglja termoelektrani Pljevlja, što predstavlja 100% realizacije ugovorenih obaveza, čime je od te prodaje prihodovao 36,69 miliona eura. Iz rudnika uglja su objasnili da je u prethodnih 11 mjeseci termoelektrana proizvela električnu energiju u vrijednosti 365 miliona eura, dodajući da bi prihodi elektroprivrede Crne Gore bili znatno veći da je na vrijeme izgrađen dugi blok termoelektrane u tom gradu.
Generalni sekretar NATO-a Jens Stoltenberg izjavio je povodom posljednjih dešavanja na Kosovu i Metohiji da je njegova poruka svim zainteresovanim stranama da se uzdrže od eskalacijske retorike i akcija i da pomognu da se spuste tenzije. On je naglasio da je NATO veoma fokusiran na pitanje Kosova kao i Zapadnog Balkana i da su snage alijanse još uvijek tamo prisutne kroz misiju KFOR-a koja broji 4000 pripadnika i koji je ključni faktor u stabilizaciji regiona i situacije. Srbe međunarodna zajednica čuje samo kada su na barikadama, rekla je predsjednica vlade Srbije Ana Brnabić u odgovoru na pitanje N1 da li ima savjet za Srbe koji su na barikadama na sjeveru Kosova. Brnabić je istakla da za njih nema apel jer je teško da im se obraća iz udobne pozicije u Beogradu. Ipak naglasila je da zbog aktuelne krize u Kosovu Srbija može mnogo toga da izgubi. Aktuelna kriza na Kosovu i Metohiji svakako može da ugrozi sve, ne samo naš nivo investicija SAD-a, može da ugrozi sve ono za što smo radili od 2013. godine, poručila je ona. Bosna i Hercegovina dobit će status kandidata za članstvo u Evropskoj uniji na predstojećem samitu Evropskog savjeta u Briselu, kazao je evropski komesar za proširenje Oliver Varhelji. On je poručio da je sada na Bosni i Hercegovini da ispuni svoj dio posla. Bosna i Hercegovina je podnijela zahtjev za članstvo u Evropsku uniju 2016. godine. Evropska komisija je u oktobru preporučila državama članicama da dodjele status kandidata Bosni i Hercegovini, ali sa spiskom 8 uslova koje ta država mora da ispuni u oblasti vladavine prava i borbe protiv korupcije. Ukrajinski predsjednik Volodimir Zelenski ocijenio je da je Ukrajini, čija energetska infrastruktura razorena, potrebno najmanje 800 miliona eura hitne pomoći da bi zadovoljila potrebe stanovništva tokom zime. Francuski predsjednik Emmanuel Macron istakao je danas volju međunarodne zajednice da pomogne Ukrajincima, govoreći na otvaranju konferencije u Parizu. Macron je rekao da se Rusija ponaša kukavički i da pokušava da sije teror među stanovništvom Ukrajine napadima na civilnu infrastrukturu. Košarkaši Budućnost Folija igraće danas u Las Palmasu protiv Gran Canarije utakmicu 8. kola B grupe Eurokupa. Biće to duel ekipa sa istim učinkom u dosadašnjem dijelu takmičenja, po 5 pobjeda i 2 poraza. Duel u Gran Canaria areni počeće u 21 čas. Večeras će se odigrati prvi polufinalni meč na svjetskom prvenstvu u Kataru. U 20 časova reprezentacija Argentine suočit će se sa reprezentacijom Hrvatske. Naredni meč između Francuske i Maroka očekuje nas sutra u isto vrijeme. U Crnoj Gori sutra nas očekuje pretežno oblačno vrijeme, mjestimično kiša, češće u južnim i centralnim predjelima, a krajem dana i tokom noći u većem dijelu zemlje intenzivnije padavine. Na sjeveru u višim planinskim predjelima povremeno susnježica i snijeg koji će prelaziti u kišu. Vjetar južnih smjerova mjestimično umjeren do pojačan. Jutarnja temperatura vazduha od -2 do 9, a najviša dnevna od 3 do 15 stepeni. To bi bilo sve u ovim vijestima. Od 20 časova ne propustite emisiju. Gosti A+ televizije su Sulejman Bugari i Gojko Perović. Prijatno večer.